50 metara duga cijev, splav ili kako je već nazvati, doplovila je Neretvom i zapela za Lučki most u Metkoviću. Sad trebamo spriječiti da taj dio cijevi pođe nizvodno, odnosno da ne stvori nekakve probleme, da ne napravi oštećenja nekim brodovima nizvodno od Metkovića do Ušća. Neželjeno i opasno plovilo nemoguće je izvaditi zbog visoke i brze Neretve, pa jedini način pričvrstiti ga za most. Taj pothvat izveli su pripadnici Gorske službe spašavanja iz Dubrovnika. Ovo je preventivno spašavanje i ljudi i imovine. Jer ako bi se ova splav procurila, ajmo tako reći, kroz most, dole nizvodno mogla bi napraviti veliku štetu i materijalnu, a i odnet neke ljudske živote. Snimatelj HTV-a Šimunović, u slobodno vrijeme pripadnik GSS-a i njegovi kolege, čeličnim su užadima pričvrstili plovilo za stup mosta. Kad vodostaj Neretve padne, oteglit će se do obale i izvaditi. Do tada ostaće na vezu ispod